pitao je neki čovjek vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem: Boži poslaniče, koji je čin najvredniji? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: Vjerovanje u Allaha. Zatim koji? Upita čovjek. Borba na Božijem putu, odgovori Resulullah. A onda koji? Upita čovjek. Ispravno obavljen hadž, reče Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Draga braćo i poštovane sestre, selamu alejkum. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vrlo često u različitim situacijama, različitim osobama postavlja pitanje i daje vrlo često različite odgovore koja su to najbolja, najvrijednija djela. Nekada sam Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem pita prisutni ashaba, nekada ashabi u različitim okolnostima pitaju Božji poslanik. Interesantno je da prije svega da se govori o najboljim djelima, o onome što osigurava najveće položaje u džennetu, o onome što će nas najsnažnije, najviše približiti Allahu dželešanuhu, što znači da Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem motivira ashabe da budu što uspješniji, što kvalitetniji u svojim životima. Ne zadovoljava se osrednošću i bilo kakvim učinkom, nego u stvari traži maksimum od njih. Tako u jednom hadisu, jedne prilike, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je najvrijednije djelo, najvrijednija aktivnost, čak vjerovanju Allaha dželešanu. A onda pitaju ga prisutni ashabi, koji je posle toga? Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže borba na Božjem putu, a nakon toga ispravno i kod Allaha dželešanu primljen hač. Ovdje Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, iako je na početku govorio o djelovanju, o aktu, o činu, govori o vjerovanju, o unutrašnjem uvjerenju, ubjeđenju, koji u stvari na najbolji mogući način treba da se pokaže u pojavnosti, u javnosti, u našem životu, u našim djelovanju. I kada bismo pokušavali svesti cjelokupni svjetonazor islama, nauku, kulturu, civilizaciju, povijest islama, što je to što u stvari određuje i na najbolji način govori u islamu, onda bismo to mogli kelime šehadetom izreći. A to je: nema drugog Boga osim Allaha dželešanuhu, i Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je njegov rob, njegov podanik, čovjek u potpunosti odan njemu i njegov poslanik. To su riječi na kojima temelji se prije svega život svakog pojedinca. Na tome se dalje gradi i izgrađuje i nadograđuje moralni, pa onda i intelektualni, radni, estetski i svaka druga vrsta odgoja. Na njemu se temelji porodični život. Na njemu se temelji međuljudski odnosi, gradi država i uspostavlja zdravo društvo. I tek ako imamo snažno vjerovanje u Allaha dželešanu, koje prožima naše misli, naše uvjerenje, naše emocije, naše planove, naše ciljeve, tek onda možemo govoriti o zdravoj ličnosti, snažnoj ličnosti koja u stvari obavlja, izvršava misiju svog poslanja. Kada govorimo o Allahu dželešanuhu, u više različitih predaja Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem opisuje i govori da Allah dželešanu, naš gospodar i stvoritelj, ima 99 lijepih imena. I kojih postigne, tako se u hadisu kaže, kojih ostvari, kojih realizira u svome životu, ući će u džennet. Islamski učinjaci su isticali i naglašavali različite razumijevanja, šta se podrazumijeva po tim, i većina kaže da u stvari oni koji ih
dobro savladaju, nauče ih, memoriraju, ali oni koji nastoje da ih primijeni u svome životu. Allah Dželešanu ima 99 lijepih imena, a ovdje ćemo skrenuti pažnju samo na tri imena, koja su vrlo važna u životu svakog vjernika i vjernice i naše ukupno razumijevanje Islama. Prije svega, naglašavamo da je Allah Dželešanu Ar-Rahman Ar-Rahim. Vrlo često osobe koje nedovoljno poznaju Islam, nedovoljno razumiju ponašanje života muslimana i muslimanke, govori da vi vjerujete u strogog Boga koji je nemilosrdan. Allah Dželešanu ističe da je on stvar Ar-Rahman, Ar-Rahim, sve milosti i milostivi. I interesantno je naglasiti da se to posebno spominje u suri, u Bismili, koja je na početku i kojom započinje svaka osim devete sure. A interesantno da ipak u Kur'anu Azimu Šanu ima 114 spominjanja Bismile, koliko je i sura, što znači da u jednoj suri se nalazi dva puta spomenuta. Zašto je to važno? Upravo u duhu ovog hadisa o kojima smo govorili, svaki vjernik i vjernica treba da nastoji, bez obzira na njihovu prirodu, bez obzira na njihove težnje, aspiracije, treba da razvija tu svijest. Da nastoji što je moguće više u svom životu imati milost, imati razumijevanje, biti samilostan prema drugima. Brojni su hadisi koji govori o vrijednosti milosti. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem miluje jednog od svojih unuka, a jedan od tih koji žele primiti Islam govori: ja sam imao mnogo djece i nikada ni jedno nisam pomilovao. A Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govori: onaj koji nema milosti ni milostivi se prema takvome neće smilovati. Vrlo je važno imati razumijevanja, milosti, saosjećanja sa drugima. To je ono što naše porodice, naše zajednice čini kompaktnijim, čvršćim, snažnijim. Drugo ime koje je vrlo važno za naše živote jeste, i to je često spominjemo u suri Ihlas, nama svima poznatoj, gdje za Allah Dželešanu kaže se da on Samet. On je, kako je to i Rahmet Besim Korkut preveo, utočište svemu i svakom. Bez obzira na teškoće, bez obzira na probleme u kojima se nalazimo, bez obzira na stanje usamljenosti, osjećaj napuštenosti, osjećaj besperspektivnosti, vrlo je važno u takvim trenucima musliman i muslimanka da se obrati Allahu Dželešanu i da budu svjesni da je naš gospodar, naš stvoritelj, Samet, onaj koji utočište svakome. Allah Dželešanu čuje nas, on je svemoćan i ne smijemo nikada zaboraviti i sve što hoće, sve što pomisli, Allah Dželešanu on ispunjava. Kada obratimo se Allahu Dželešanu, treba da budemo svjesni da nam on hoće i može pomoći. I ono što je također posebno važno, Allah Dželešanu je pravedan. Na ovom svijetu vidimo brojne vrste nepravde, brojne uskraćivanja prava i pravde. Trebamo biti svjesni da je Allah Dželešanu apsolutno pravedan i kad tad sve će dovesti u mjer. Svi oni koji su činili nepravdu, nasilje, zloupotrebljavali i življavali se na drugima, obespravljivali druge, kad tad će ispaštati za to. A oni koji su bili obespravljeni, koji su živjeli u podređenom položaju, kojima su zakidana prava, kad tad će im ta prava biti namirena. Jer Allah Dželešanu je onaj koji je pravedan.